pozdrave i ženi. Kao prvo htjela bih se zahvaliti profesoru Zoranu Homenu, mojem mentoru, jer bez njega ove izložbe ne bi niti bilo. Želim se zahvaliti i direktorici, tj. Ravnateljici Gradskog muzeja, gospođe Tej Hatari, zatim Akademija Artu i doktoru Katiću, i uz doktora Katića i Marijani Šatrak, koja je na neki način promovirala ovo, Radio Križevcima i direktoru Komljenoviću, moje obitelji, svima vama, moje drage Križevčanke i moji dragi Križevčani, drago mi da ste došli, sretna sam, želim da uživate u mojim slikama, a poslije toga ćemo se ovdje svi skupa vidjeti na domovu. Hvala vam.